Pratite program radio televizije Stara Pazova, sledi pregled najvažnijih vesti dana. Izostanak adekvatne reakcije Evropske unije povodom poslednjih poteza Prištine. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić ocenio je kao kraj međunarodnog prava i dodaje da od Evropske unije više nema nikakva očekivanja. Što se tiče vladavine prava na Kosovo, Vučić je ironično rekao da je tamo izgleda najveći problem na severu Kosova i Metohije, dok droge nema na jugu. Vučić je najavio da će Srbija reagovati na ozbiljan, odgovoran i odlučan način ako dođe do referenduma o ujedinjenju Kosova sa Albanijom, kao što je najavio Hašim Tači. Upitan da prokomentariše izjavu Tačija da će Priština, ako Evropska unija nastavi sa izolacijom, razmisliti o institucionalnim merama kao i referendumu o ujedinjenju sa Albanijom, Vučić kaže da je o tome upozorio Evropsku uniju. Predsednik Srbije je rekao da su pripadnici kosovskih snaga namerno devetoro Srba izubijali kundacima puške ili drškama pištolja. Kaže da ga ništa nije toliko povredilo kao broj Srba u Beogradu koji navijaju za albanske ekstremiste koji su tukli Srbe objašnjavajući kako su to sve kriminalci. Danas su u Bečaju potpisani ugovori između pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo i 33 lokalne samouprave, među kojima je i opština Stara Pazova. Naime, izgradnja fekalne i kišne kanalizacije i zamena azbestnih vodovodnih cevi na kritičnim mestima u Novoj Pazovi biće sufinansirano sredstvima opštine i pokrajine. Ugovore su u Bečaju potpisali pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Vuk Radojević i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Sredstva su dobijena na konkursu o dodeli bespovratnih sredstava za izgradnju, sanaciju i rekonstrukciju vodnih objekata u javnoj svojini i objekata fekalne kanalizacije. Ugovori su potpisani na gradilištu rekonstrukcije Velike crpne stanice u Bečaju, čije radove sufinansira pokrajinski sekretarijat u okviru prošlog konkursa. Potpisivanjem ugovora opština Stara Pazova nastavlja sa dobrom praksom kombinovanog sufinansiranja kapitalnih projekata kako bi budžetom obuhvatila što veći broj mesta i stanovnika. Poslodavci koji zaposle nezaposlena lica iz kategorije teže zapošljivih sa teritorije opštine Stara Pazova mogu ostvariti pravo na subvenciju od 150.000 dinara po licu ili 180.000 dinara ukoliko zaposle osobe sa invaliditetom, radno sposobne korisnike novčane socijalne pomoći, mlade u domskom smeštaju, hraniteljskim i starateljskim porodicama i žrtve porodičnog nasilja. Pored ovih u kategoriju teže zapošljivih spadaju i mladi do 30 godina starosti bez ili sa niskim kvalifikacijama, stariji od 50 godina, Romi, viškovi zaposlenih i dugoročno nezaposleni. Radni odnos se zasniva na neodređeno vreme s osmočasovnim radnim vremenom. Poziv je otvoren do 29. novembra. Program sprovodi Nacionalna služba za zapošljavanje i opština Stara Pazova. Detaljne informacije mogu se pronaći na zvaničnom sajtu opštine u odeljku javni pozivi i konkursi. Nezaposlena lica sa teritorije opštine Stara Pazova koja se nalaze na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje i koja pritom imaju završenu obuku za razvoj preduzetništva, a žele da započnu privatni biznis, mogu ostvariti pravo na subvenciju od 200.000 dinara, odnosno 220.000 dinara ukoliko zaposle radnike koji su proglašeni za tehnološki višak ili 240.000 dinara ukoliko zaposle osobu sa invaliditetom. Poziv je otvoren do 16. septembra, a lice koje ostvari pravo na subvenciju dužno je da najmanje godinu dana obavlja registrovanu delatnost i izmiruje doprinose za obavezno socijalno osiguranje. Program sprovodi Nacionalna služba za zapošljavanje i opština Stara Pazova, a detaljne informacije također se mogu pronaći na zvaničnom sajtu opštine u odeljku javni pozivi i konkursi. Staropazovački centar za socijalni rad poziva sve građane kojima je potrebna bilo kakva informacija u vezi sa ostvarivanjem prava na neki oblik socijalne zaštite da se tokom juna jave u svojim mesnim zajednicama. Stručni radnici ove socijalne ustanove obići će svako naselje u opštini po sledećem rasporedu: 3. juna u naselju Banovci Dunav, 5. juna u Surduku, 7. juna u Krnješevcima, 10. juna u Belegišu, 13. juna u Staroj Pazovi, 17. juna u Vojki, 18. juna u Novoj Pazovi, 19. juna u Novim Banovcima, 21. juna u Golubincima i 26. juna u Starim Banovcima. Dežurstva se organizuju u prostorijama mesnih zajednica u vremenu od 8 do 12 časova po pomenutom rasporedu. Završna tribina za roditelje u okviru projekta Staropazovačkog centra za socijalni rad, prevencija vršnjačkog nasilja, Nasilje nije cool, nasilnik nije drug, održana je u Domu kulturu Starim Banovcima. Projekat je sproveden u saradnji sa osnovnom školom Slobodan Savković u Starim Banovcima pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Učesnici Starobanovačke osnovne škole i njihovi roditelji osnaženi su da prijave vršnjačko nasilje bez obzira da li se radi o trpljenju ili činjenju bilo kojeg vida nasilničkog ponašanja. Na završnoj tribini za roditelje u okviru ovog projekta predstavljeni su rezultati istraživanja u radu sa učenicima i roditeljima, bilo je reč i o ulozi policije u konfliktnim situacijama među decom. Tokom prethodna tri meseca održano je 18 interaktivnih radionica za učenike i 12 radionica za roditelje, na kojima je bilo reči i o roditeljskim stilovima u rešavanju ove vrste problema i načinu reagovanja. Projekat je za sada sproveden u osnovnim školama u Staroj Pazovi i Starim Banovcima, a završna tribina sa sve građane na ovu temu održat će se 12. juna u Velikoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi s početkom u 17 sati.
Vojna pošta u Batajnici obaveštava meštane Stare i Nove Pazove i Starih i Novih Banovaca da će se u ponedeljak 3. juna od 8 do 15 časova vršiti gađanje iz pešadijskog oružja, te je iz tog razloga potrebno pola sata pre i posle i tokom akcije evakuisati ljude iz toku u zoni između Nove Pazove i Novih Banovaca i južno od puta koji spaja Staru Pazovu i Stare Banovce. Granice opasnog područja biće obeležene velikim crvenim barjacima, a na prilaznim putevima će biti postavljeni stražari. Najstrože je zabranjeno svako prikupljanje i diranje neraspadnutih zrna i njihovih delova, a po nailasku na ista neophodno je obavestiti najbližu policijsku stanicu. Dvodnevna manifestacija Srem u srcu održat će se treću godinu za redom predstojećeg vikenda 1. i 2. juna pored restorana Priča u Novim Banovcima, organizaciji Udruženja građana Ekoban pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova i mesne zajednice. U pitanju je manifestacija koja promoviše sremačku tradiciju, običaje, jela, nošnje, pesme i igre, a gosti manifestacije su Udruženja žena i vinari iz regiona. Na manifestaciji će se birati najbolje jela i najlepši štand, a u kulturno-umetničkom programu posetioci će u subotu, dakle sutra 1. juna od 20:30 uživati u koncertu grupe Odžila, dok će u nedelju 2. juna od 20 sati nastupiti Milan Topalović Topalko. Srpski teniser Dušan Lajović u tri seta savladao je Eliota Benšetrita i plasirao se u treće kolo Roland Garrosa, gde će mu protivnik biti Nemac Aleksander Zverev. Taj meč na programu je sutra, 1. juna, uz direktan prenos na RTS-u. Inače, srpski teniseri Dušan Lajović i Janko Tipsarević plasirali su se danas u osminu finala Roland Garrosa u dubl konkurenciji, pošto su savladali Ukrajinca Denisa Molhanova i Slovaka Igora Zelenaja. Sutra nas očekuje promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinama, više padavina ujutru i prepodne na severu zemlje, vetar slabiji umeren na severozapadni, najniža temperatura od 10 do 15, najviša dnevno od 19 do 23 stepena. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno večer.